العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i donosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sjedbenike do sudnjega dana. Enes radijallahu ta'ala anhu pripovijeda da su došla tri čovjeka kući Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i kod njegovih žena, dakle majki vjernika, raspitivali se o njegovim ibadetima. Dobivši od njih odgovor, učini im se kao da je ono što rade, da to nije dovoljno. Te rekoše, gdje smo mi u odnosu na Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Njemu su oprošteni svi njegovi grijesi, prošli i budući. Jedan od njih reče, što se mene tiče, ja ću od sada cijelu noć provoditi o ibadetu. Drugi reče, a ja ću od sada svaki dan postiti i nikada neću mrsiti. Treći reče, a ja ću se kloniti žena i nikako se više neću ženiti. Zatim im je došao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i rekao, vi ste oni što su rekli to i to. Tako mi Allaha, ja sam pobožniji i strahopoštovanja većeg od vas. Ali ja postim i mrsim, klanjam i spavam, a i živim bračnim životom. Kogod se udalje od moga sunneta, od mog dakle načina života i rada, on ne pripada meni. Hadith bilježe Buharija i Muslim. Naravno, hadith nisam citirao na arapskom jeziku zbog njegove dužine, a druga stvar o ovom hadithu, odnosno u značenju ovog haditha, sa malo drugačiji rivajet, ali značenje ovog haditha smo komentarisali prije nekoliko naših druženja, pa se nećemo puno zadržavati na ovom hadithu, s obzirom da mi ovdje govorimo o umjerenosti u ibadetima, a poznato nam je također da se određeni hadithi koriste u više poglavlja. Da jedan hadith može biti dokaz za više šariatsko-pravnih pitanja i da se može spomenuti u više poglavlja. Tako da mi smo govorili o ovom hadithu, govorili smo dakle o trudu kada su u pitanju ibadeti. Ovdje govorimo dakle o umjerenosti u ibadetima i nećemo se puno zadržavati na ovom hadithu zbog toga što smo njegov komentar imali tako podrobno da mislim da uistinu nema potrebe da ga ponavljamo u cijelosti. Što se tiče dakle ovog haditha, spomenut je u poglavlju o umjerenosti u ibadetima i poslanik alejhi salatu vesselam. Iako su ovi ashabi došli željni ibadeta, željni pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, šta su rekli? Rekli su, jedan od njih, da će od tog trenutka dakle stalno klanjati noćni namaz, da će po cijelu noć provoditi o ibadetu. Drugi kaže da će stalno postiti, neće nikako mrsiti, da će svaki dan dakle postiti. A treći je rekao da se neće ženiti. Pa poslanik alejhi salatu vesselam, iako su oni imali cilj, pazite ovo, dobro zapamtite, oni su imali cilj približavanja Allahu dželle šanu. Imali su za cilj robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Imali su za cilj da pojačaju ibadete koje Allah subhanahu wa ta'ala voli. Zar Allah uzvišeni ne voli noćni namaz? Zar Allah uzvišeni ne voli post? Zar Allah uzvišeni ne voli da se čovjek posveti samo njemu? Allah uzvišeni to voli. Allah uzvišeni voli da se mi posvetimo robovanju njemu uzvišeni. Međutim, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada je čuo šta su oni rekli, da su oni to smatrali kao da to nije dovoljno. To što oni radi nije to dovoljno. Jer poslanik alejhi salatu vesselam, oprošteni smo i prijašnji i potonji grijesi. Šta kažu? Poslanik alejhi salatu vesselam, njemu su grijesi oprošteni. A mi, gdje smo mi u odnosu na njega? Pogledajte kako su pogrešno razumjeli. Oni su razumjeli da poslanik alejhi salatu vesselam nije obavezan da radi određene vrste ibadeta kako bi se Allahu približio, zato što mu je Allah dželešanu oprostio, tek tako mu oprostio. I da to kao njemu nije potrebno, a da je potrebno drugim ljudima. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam uputio ih da to što radi da je pogrešno. Pazite, dakle, čovjek može pretjerati u ibadetima. Čovjek može pretjerati u ibadetu.
Čovjek može pretjerati i u namazu, može pretjerati i u postu, može pretjerati u drugim vrstama ibadeta. Vidjet ćemo hadis koji slijedi koliko je opasno po čovjeka to cjepidlačenje i pretjerivanje. I da poslanik alejhi salatu vesselam to zabranjuje. Zato im kaže onaj ko ne slijedi moj put, dakle ko se udalji od mog sunneta, taj ne pripada meni. Želja je dakle da se pojača ibadet Allahu dželle šanuhu, međutim poslanik alejhi salatu vesselam kaže ja i spavam, ja i klanjam. Ja i postim, ja i mrsim i ja se ženim. Jer pazite, kao što naš gospodar ima pravo kod nas, dakle, mi imamo obavezu prema našem gospodaru. Allah subhanahu wa ta'ala je propisao nama da mi imamo svoju obavezu i prema svojoj porodici, jel tako? Pored toga što bismo mi samo mogli svoj život posvetiti, dakle, onom isključivom izvršavanju određenih ibadeta, mi smo zaduženi za svoje porodice. Allah nas je zadužio. I pazite, naše tijelo ima pravo kod nas. Naše tijelo mora da se odmori. Kako ćemo raditi ibadete ako nismo se odmorili, ako se nismo naspavali? Ako je čovjek iscrpljen pa da zbog toga, ne znam, oboli. Allah subhanahu wa ta'ala je dao ljudima i zdravlje, dao im je i sposobnost i propisao im je ibadete kako bi živjeli lagodnim, lijepim životom. A ne da im oteža. Pazite, Allah subhanahu nije propisao ibadete da nam oteža. Ali, nažalost, kada čovjek određene stvari izvjere pogrešno razumije, on će onda, naravno, otežati primjenu tih šerijatskih propisa u život. Pa je poslanik, alejhi salatu vesselam, uputio ove ashabe, radijallahu ta'ala anhum, na to i skrenuo im pažnju. Znajte da sam ja pobožniji od vas i da se ja Allaha više bojim. A radim tako i tako. Evo recimo primjer. Oni koji su navikli da, odnosno naučili su prvo, a zatim i navikli da to čine, recimo da izgovaraju nijet za namaz jezikom. I kada im dođete i kažete poslanik alejhi salatu vesselam nijet za namaz izgovarao jezikom, nije govorio nevejte, osadija bim dajte, ane, salate. Nije govorio. Nije to govorio Rasul sallallahu alejhi ve sellem, nisu to govorili ashabi. Šta će se desiti od tog čovjeka? Ja se bojim da mi namaz ne bude primljen. Ne mogu nekako, ja sam, kaže, navikao i ne mogu da to nekako preskočim. Zašto? Zato što cijelo vrijeme ja to radim i bojim se, neće mi namaz biti ispravan. Pokazatelj je da se boji Allah, da razmišlja Allah subhanahu wa ta'ala, da želi da mu ibadeti budu primljeni. Ali a ibadeti mogu biti primljeni ako ih uradimo baš onako kako je to činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Recimo abdeske dove. Već ti kažete čovjeku ne uče se abdeske dove. Ja, Rab, kako ću se abdestiti da naučim dove? Ili da ne kažem bar kad perim svaki dio tijela, da ne kažem makar bismillahirrahmanirrahim. Pa drugi, opet bismillahirrahmanirrahim. Pa nos, pa bismillahirrahmanirrahim. Nije to propisano. Kada hoćeš uzeti abdest, sedmillah. Kaži bismillah, bismillah, ovak, bismillah. Prije uzimanja abdesta, operi dijelove tijela koji se peru i uči dove koji se uče. Poslije uzimanja abdesta, a u toku uzimanja abdesta nije preneseno da je to činio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam i ashab. Pa hoće li biti primljen abdest? Hoće li biti ispravan abdest? Pitanja su koja slijedi nakon toga, nakon što kažete da se dove ne uči. A hoće li mi biti primjen abdest? Kako neće biti primjen abdest kada je tako činio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam? Dakle, nemamo potrebu, odnosno ne smijemo da išta u ibadetima dodajemo na ono što je činio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. I ona priča, pa to je zikr. Pa to je slavljenje Allaha dželle šanu. Pa donese se koji salavat na poslanika alejhi salatu vesselam. Pa eto, od viška glava ne boli. Boli. Od viška, Boga mi glava zaboli.
Ako ti je ljekar propisao da popiješ jednu tabletu ujutro, jednu na veče, popij jedno 4-5 ujutro, jedno 4-5 na veče, pa ćeš da vidiš boli li glava u to. Boli, boli, te kako boli. A ako smiješ, ne znam ni ja, u toku dana da popiješ recimo 2-3 litra vode, popije jedno 6-7-8 litara i tako čini uzastopno nekoliko dana, pa ćeš vidjeti kako glava boli. Dakle, od viška u istinu glava boli, kao što može glava boljeti od manjka. Propisana je količina, dobro zapamtite, u ibadetu je propisana količina, način i forma. I čovjek se treba držati i količine i treba da se drži forme. Ako je propisano da uradimo nešto toliko puta, uradimo toliko puta. Ako je propisan način na koji trebamo da uradimo, uradimo tako i to je ono što je ispravno i to je ono što je nužno da radimo. Zato Allahov poslanik alejhiselam kaže ovim ashabima, skreće im pažnju na to da on i klanja noćni namaz i da spava. Dakle, to je ono što se traži od nas. Klanja noćni namaz, a i od spava, mora se, jer kad ustaneš, dakle, da klanjaš namaz, da si odmoran. I da sutra možeš da lijepo obavljaš svoje poslove, jer ti klanjaš namaz i odmoriš se. I sutra si ponovo funkcionalan. Sutra ponovo možeš sve poslove da obavljaš. Pa postiš i mrsiš. Pa ako bi čovjek konstantno postio i onim ljetnim danima kada je velika žega i konstantno svakog dana postio, izuzimajući bajrame, čovjek bi se iscrpio. Ali ako hoćeš već da puno postiš, jedan dan posti, jedan dan mrsi, jer to je Davudov post i to je kraj u postu. Ako hoćeš da postiš, tu završava post. Hoću da kažem, to je najveća norma koju čovjek može da posti od dobrovoljnog posta. Davudov post. Jedan dan postiš, jedan dan mrsiš. Više od toga nije propisano. I više od toga ne smiješ raditi zato što je poslanik alejhiselam tako ukazao da se tako čini. I kaže poslanik alejhiselam, ja se ženim. Fe ja Allah. Kada naša gospodara kako nam je dao rahatluk u svemu, možemo se lijepo odmoriti, možemo lijepo postiti, lijepo klanjati, lijepo ispuniti svoje obaveze, zadovoljiti svoje potrebe sa svojim suprugama i zaraditi dobra djela. Pa život sa suprugom, bračni život, je činjenje dobrih djela. Pa zar čovjek neće biti nagrađen za intimni odnos sa suprugom? Hoće. Uput Allahova poslanika, ali i sva se sratu. Pazite, zašto je propisana dova prije intimnog odnosa? Pazite, a ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, čovjek i u tim dijelima u kojima zadovoljava svoju potrebu, zarađuje dobra djela kod Allaha uzvišenog. Nažalost, kod nas su ljudi nekako naučili da je ibadet da čovjek samo klanja, dakle, i to oni kažu lijepo, samo on, nek on samo sjedi na posteki i nek on čeka kada će njemu kant. Kod nas je signal da je čovjek u ibadetu ako stoji na posteki. To je ibadet. Dakle, čovjek klanja i stoji na posteki, to je ibadet. Sve drugo, pazite, život je ibadet. Odlazak u posjetu komšija ibadet. Posjeta bolesniku ibadet. Sretanje ljudi na ulici, osmijeh u lice svome bratu, nazivanje selama, činjenje dobročinstva, porodični život, bračni život, poslovanje. Poslujemo na ispravan način, zarađujemo dobra djela. Trgujemo na ispravan način, zarađujemo dobra djela. Dakle, život treba pretvoriti u ibadet. A ne život svesti, odnosno sav ibadet svesti samo na namaz. Pa ko klanja namaz? Maša Allah, maša Allah. Pokoran je, pobožan je. Kad hoće naši ovi kazat što malo slabije vjeru poznaju, kaže, moj djed je bio jako, jako pobožan. A šta je kod nas signal da je čovjek pobožan? Kad kažu kod nas ljudi, u našoj tradiciji, kad kažu pobožan čovjek, vjerujte, ne ustaje, ne klanja nikad noćni namaz, čovjek ne uči, možda nije znao učiti u Kur'anu uopće. Postio bi Ramazan i klanjao 5 vakata namaza i za njega kaže da je bio pobožan. Čovjek od naših starijih, to je vrhunac pobožnosti. Da čovjek ispunja i naravno, to je pobožnost, je to Allah subhanahu wa ta'ala. Ali kad pročitamo negdje
U nekoj islamskoj knjizi spomene se neki pobožnjak. Ja Allah. Kad se spomene pobožnjak, kaže se koliko je on ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala činio, koliko je dnevno učio Kur'an, koliko je dnevno klanjao namaz, koliko je činio dobra djela. I njegov dan i dan pobožnjaka u Bosni, ne mogu se uopće dovesti u neko poređenje, apsolutno. Ali bilo kako bilo, život dakle treba vratiti u te granice koje od nas naš gospodar traži i traži od nas Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, život možemo pretvoriti u ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, a da radimo i funkcionišemo baš onako jednostavno i lagodno i odmorno, bez ikakvog pretjerivanja. Od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Halakal mutanatti'un." Propali su mutanatti'uni. To je ponovio tri puta. Hadis bilježi Muslim u svome sahihu. A šta je tanatti'? Izgovorio sam ovu riječ baš onako kao što je spomenuto u hadisu mutanatti'un. Tanatti'a je tanatti'u, znači cjepidlačiti u pretjerivanju. Cjepidlačiti i pretjerivati. Kaže poslanik a.s. Propali su cjepidlake oni koji pretjeruju i žest je na mjestima gdje žestina nije propisana. Šta je rekao poslanik a.s.? Propali su. Pazite, propali su. I ne mogu izdržati. Poslanik a.s. kaže za njih da su propali. Navešimo primjer Benu Israelićana, koji su, nakon što je ubijen čovjek, dobili naredbu da zakolju kravu i da jednim dijelom krave udari tog čovjeka i on će reći koga je ubio. A dolazi njihove inna Allah je umuruk men tedbahu bakara. Allah vam naređuje da zakoljete kravu. Ha, kakva je krava, kakve je boje, kakvog je izgleda. Da su zaklali bilo koju kravu i udarili njenim dijelom, bilo bi to bez ikakvih problema. Pazite, kad Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja ljudima otvoren prostor, kad ti ostavlja prostor za kretanje, ostavlja ti prostor za lagodnost, zašto ga čovjek toliko sužava? Nekada ćete vidjeti kroz postavljanje pitanja koliko su se ljudi opteretili nekim stvarima. Nešto mi je palo na pamet, šejtan mi je došapnuo, jesam li ja sa tim što je to meni palo na pamet, nisam to ni izgovorio, jesam li ja zbog tog djela izišao iz islama? I kaže, ja sjedim onako, isto ne naumpadne, neka psovka mi dođe u glavu. Jesam li, kaže, ja zbog toga izišao iz islama? Kada kako šeitan traži slabu tačku kod čovjeka. Prva stvar, tu niko ne odgovara, dakle, za ono što čovjek upadne na pamet, Allah subhanahu wa ta'ala neće čovjeka teretiti. O tome smo mi također govorili, dakle, neće čovjeka teretiti. Za ono što upadne na pamet, on ne izgovori, ne izusti ništa, ne reaguje, ne planira da uradi, tako dalje. Ali čovjek počne da o tome razmišlja i da postavlja sve jedno za drugim pitanje. I naravno, teretiti se ne može funkcionisati. Vjera mu postane teška i onda vjeru ostane. Vjera mu postane teška i onda vjeru ostaje. Isti slučaj je dakle i sa ljudima koji pretjeruju u određenim vrstama ibadeta. Počnu pretjerivati, ne znam ja, recimo u akidetu. U polovku pogledu, recimo, Allah i Želešana imena i svoj stav. Kad ja Allah, kad počnu pretjerivati u Allahovim imenima i svoj stav. Kad počnu tumačiti izraze koji, pazite, niko od naših ispravnih prethodnika nikad nije spomenuo. Ali oni žele o tome da raspravljaju. Žele o tome da govore, žele da pokušaju doći do nekih spoznaja i saznanja koja niko prije njih nije rekao, niti je ko prije njih uradio. I naravno, opterete se ovdje, naravno, dešava se da oni koji se malo bavi sticanjem znanja zapadaju u ovu problematiku. Ali ova, imamo ljude, dakle, koji pretjeruju u pogledu namaza. Imamo ljude koji pretjeruju u pogledu nekih uvjerenja u oblasti akideta, u pogledu, dakle, uzimanja abdesta i opterete se tim stvarima. U pogledu uzimanja gusula. Kako čovjek uzima gusul? Kad stane prati nos
zanesvijesti mu se od ispiranja nosa. Kad stane, prati uši, jer moramo prati unutrašnjoj sluha, kad stane, prati uho, natopi ga. S ove strane uha mu pređe u drugu stranu od natapanja uha. Naša vjera nije tako teška. Pazite, naša vjera nije tako teška. Allah subhanahu wa ta'ala nas nije tako opteretio. Nije to smisao ni uzimanja abdesta, ni gusula. Čovjek treba uzeti propisano, ali bez ikakvog cjepidlačenja i pretjerivanja. I tako se ljudi opterate u različitim vrstama ibadeta i ne mogu funkcionisati. Pazite, desit će im se da se preopterate i da zapostave ibadet. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Robi svome gospodaru sve dok ti ne dođe smrt. Zašto spominjem ovaj kuranski ajet? Zato što ibadet nije nikakva moda. Ibadet nije trend. Pa ćemo činiti ibadet godinu, dvije, tri. Ne možemo dalje. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Robi svome gospodaru sve dok ti smrt ne dođe. Dakle, robovanje Allahu dželešanu zahtjeva od čovjeka istrajnost u činjenju djela. Bez ikakvog pretjerivanja. Neko će kazati, pa šta to znači da trebamo popuštati? Isto oni koji popuštaju, isto pretjeruju. I oni koji žeste pretjeruju, oni koji popuštaju, pretjeruju. Ola yushad da dina ahadun illa ghalbe. Niko se neće hrvati s vjerom da ga vjera neće savladati. Kogod bude žestio tamo gdje nije propisana žestina, vjera će ga savladati. Kogod budeš popuštao tamo gdje nije dozvoljeno da se popusti, vjera će ga savladati. Vjera će ga savladati. Zato je srednji put. Put s kojim je zadovoljen Allah subhanahu wa ta'ala i put koji se traži od nas. Bez pretjerivanja i žestine na mjestima gdje je to zabranjeno, gdje to nije dozvoljeno. I bez popuštanja tamo gdje popuštanje također nije dozvoljeno. Nažalost, ponekad zbog nepoznavanja nekih šarijatskih propisa, dešava se da ljudi pretjeruju u pogledu robovanja uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nekad se to naravno dešava iz bojazni da čovjek ne pogriješi. Da se razumijemo, dakle, nekad ljudi griješe zato što se boje da neće šta pogriješiti prema Allahu dželešanu. I šejtan nađe plodno tlo i onda ih počne napadati upravo na tim poljima. Boje se, recimo, da neće zastraniti. Znate, ovi sad poznata problematika i razilaženje i problematika proglašavanja muslimana nevjernicima i kako čovjek vrlo lahko zapadne u crvenu zonu. Ja sam vama spominjao jedan moj dijalog s jednim našim bratom koji je naravno iz bojazni da ne pogriješi u jednoj strani, iz bojazni da ne pogriješi u drugoj strani, otišao u posve treću. Šao na treću stranu. I ne znajući, dakle, da zastupa stav Mu'tezila koji nemaju zvaničnu, koji, dakle, su iščezli, nemaju zvanične svoje sljedbenike. Danas, dakle, nema nigdje u svijetu Mu'tezila. Zvanično, dakle, da zastupaju njihova mišljenja i tako dalje. Međutim, njihovi stavovi su zabilježeni. I spominje jednu ličnost i kaže, pa on je, kaže, ja ne kažem za njega da je on nevjernik. Pazite, kaže, ja ne kažem za njega da je on nevjernik. Dobro, rekao, reci mi, je li on musliman? Pa znaš šta, ne mogu ni to reći. Pazi, nije nevjernik, nije musliman. Šta je? Čardak ni na nebu ni na zemlji. Je li tu čardak ni na nebu ni na zemlji? Originalni stav Mu'tezila. Jer oni kažu, kada musliman počini veliki grijeh, odnosno počini dijelo nevjerstva, kaže, izlazi iz islama i ne ulazi u nevjerstvo. A na sudnjem danu će prema njihovom ubjeđenju biti vječno u džehennemskoj vatri. I naravno, bježeći od jednog problema, zapada u drugi i onda bježeći od tog drugog problema, zapadne u treći. Allah subhanahu wa ta'ala tebe nije zadužio da ti ideš etiketirati, uvjeravati se, šta je s onim tamo? Šta je s onim tamo? To nije bilo poznato od naših prvih generacija i čovjek vrlo jednostavno i vrlo lahko tu zapadne u probleme na nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Zato nema potrebe da čovjek
po određenim pitanjima uopće, da određenim pitanjima uopće diskutuje. Određen, mnogo je pitanja o kojima nema potrebe da se diskutuje, nego čovjek treba dakle da svoje uvjerenje u pogledu općenitih stvari, dakle u islamu, iskristališe one stvari koje mora detaljno, dakle da ima ubjeđenja o tome, i te stvari također trebaju da su mu kristalno jasne, i da ne cjepidlači i ne zalazi dakle u neka pitanja o kojima islamski učenjaci govore vrlo malo i ne zalazi u tu problematiku, kako ne bi kojim slučajem opteretili sebe, jer nećemo naći dakle ni islamski učenjake da mnogo govore o određenim pitanjima. Zbog čega ne govori? Zato što nisu to govorili naši ispravni prethodnici. Govorili su onoliko koliko je potrebno za njihovo vjerovanje. Naprimjer, navešću vam samo jedan primjer. Od Allahovi Đelešanu svojstava nije recimo strana. U arapskom jeziku džihe. A neko će doći pitati, naravno ovo je primjer kako se pretjeruje u vjeri. Oni koji vole da raspravljaju o tome. Pitaju vas, je li Allah Đelešanu u pravcu? U pravcu, dakle džihe, strana, pravac. Šta žele time? Žele time da raspravljaju s vama. I ako kažete, ne, nije Allah Đelešanu u pravcu, zato što? Termin pravac, odnosno džihe, ne spominje se u hadithima. I nemamo termina, nemamo kuranskog ajeta koji govori o tome. Kaže, ti poričeš pravac uzvišenosti. A ako kažete da je Allah Đelešanu u pravcu, rećete a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ti, kaže, govoriš da je Allah Đelešanu u lijevo ili desno ili dole ili... Eto, kako je šeitan neki video kretio, u šta, u kakve probleme su sami zapali. E, zato je važno da musliman zna, da mu postavi pitanje lijepo, šta ti podrazumijevaš pod tim pravac? Ako kaže pod pravcem, podrazumijevam da je Allah Đelešanu uzvišan iznad arša, tu ćemo mu kazati, naravno, mi potvrđujemo da je Allah Đelešanu u tom značenju, da je Allah subhanahu wa ta'ala u pravcu uzvišenosti, da je Allah Đelešanu za naš. Ako pod tim podrazumijaš lijevo, desno, gore, dole, lijevo, desno, dole, ispred i tako dalje, onda mi ne potvrđujemo to svojstvo. Ovo samo navodim primjer koliko je zapadanje u određenu problematiku nepotrebno, jer pazite, ashab radijallahu ta'ala nikad nisu poslanika, ali se sam pitali to. Jer ljudi se opterećuju, Allah subhanahu wa ta'ala se spušta u posljednje trećine na dunjalučko nebo. Ja vam počne razmišljati o tom. Pazi, jedna posljednja trećina noći je uvijek nekad na zemaljskoj kugli. Negdje kako sunce se kreće, ćemo reći što ne se kreće. Se kreće sunce. Zemlja kreće. Sunce se kreće, kreće se zemlja. Sve se kreće u kosmosu. Dakle, i ovo je jedna od stvari koja nam je podmetnuta, da znamo, da to zapamtimo dobro. Sunce se kreće i kreće se zemlja. Mi smo učili, nas su naučili učiti, da mi kažemo da se zemlja kreće, da sunce stoji. Ne, sunce odlazi pod arš Allah subhanahu wa ta'ala i čini seždu i traži dozvolu da iziđe. Allah subhanahu wa ta'ala mu da dozvolu suncu da iziđe i izlazi na istok. Jednoga dana Allah će mu narediti da se vrati i iziđe na zapad. Da će biti kraj. Znamo, dakle, da znamo, to je naša vjera. Znamo da će Allah narediti suncu da se vrati i da ne iziđe na istoku. I tada će iziđe na zapad. Dakle, sunce se kreće, ali ovi koji raspravljaju dakle o Allahovim imenima i njegovim svojstvima, kažu, s obzirom da se sunce tako kreće i da je na tom kretanju sunca i mjeseca, da je na zemaljskoj kugli negdje uvijek dan, negdje noć, posljednja trećina i tako. Pa to znači da je Allah Đelešanu uvan, a ja dovedi da, uvijek na dunjaluškom nebu, da nikad nije uzvišan iznad arša. Kaže, Allah, zašto pamet svoju trošiš u te stvari? To nisu ashab radijallahu ta'ala nikad pitali. Kad je kod tebe zadnja trećina, ustani i klanjaj Allah subhanahu wa ta'ala. Ali šta, teško je učiti one stvari koje su nam jednostavne, nego šeitan donosi ljudima ta razmišljanja, i onda on, naravno, on se opterećuje time da on izvlači određene dokaze. Ovo samo navodim kao primjer
da zavarga Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva tog cjepidlačenja, pretjerivanja u vjeru, žestine gdje ne treba i popuštanja gdje ne treba. Molimo Allaha dželešanuhu da nas učvrsti na putu istine i da nas sačuva kako jednog pretjerivanja, tako i drugog, jer mnogo je onih koji su pretjerali u žestini, a mnogo je onih također koji su pretjerali u popuštanju, pa su naravno dozvolili stvari koje je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Molimo Allah dželešanuhu da nas sačuva, da nam grije naše oprosti, da oprosti nama, roditeljima, našim i svim muslimanima na dan obračuna. Wa ahiru da'vana alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanallahi wa bihamdihi. Ašhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.